أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورا من سرام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد Dragi braćo i sine, sestre, dragi vjernici, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dobrodošli na još jednu reanimaciju, na oživljavanje srca, jer srce se, kako znamo, na osnovu Kur'ana i sunneta poslanika sa veselom oživljavaju Kur'anu, njegovim učenjem, slušanjem, proučavanjem, tumačenjem i naravno slijeđenjem. Islamski učenjaci kada govori o stanjima bogobojaznim, aj na početku prije, da ovo bude kao uvod ovog našeg predavanja, kad govori o stanjima bogobojaznim, a to je naš cilj je da postignemo tu deređu, takvaluka, istinske bogobojaznosti, onda kažu da postoje tri stanja kod istinskih vjernika i vjernica, kod muslimana i muslimanki, koja su opisana u kuranskim ajetima. Prvo stanje u suri Az-Zumer, Allah dželešanu kaže u ajetu 23, Allahu billahi minash shaitanir rajim, Allahu nazzala ahsana al-hadithi kitaban mutashabihan mathani, taqsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, ثم تلين جلودهم وقلوبهم الى ذكر الله الله objavljuje najljepši govor knjigu sličnu po smislu čije se pouke ponavljaju zbog kojih podilazi jeza one koji se gospodara svoga boje to je prvo stanje bogobojazni kad se uče kuranski ajeti da jeza i podilazi a kada se spomene ime Allahovo kože njihove i srca njihova se smiruju Istinski vjernik i vjernica osjećaju prilikom učenja Kur'ana, prilikom zikra, spominjanja Allaha dželešanuhu smirenost. To je prvo svojstvo i prvo stanje bogobojazni. Drugo je spomenuto u ajetu sure Al-Ma'ide, broj 83. وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنْزِلَ الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ A kada slušaju ono što se objavljuje poslaniku, vidiš kako im se suze slijevaju iz njihovog lice, dakle iz njihovih očiju, znajući da je to istina. I oni govore, Rabbana amanna faktubna ma šahidim. Gospodaru, mi vjerujemo ono što objavljuje poslaniku. I upiši nas među svjedoke, one koji su posvjedočili. I treće stanje, istinski bogobojazni ljudi, jeste إِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ Dakle, u suri Anfal, broj 2, ajet broj 2 إِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ إِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ Dakle, pravi vjernici su oni čija se srca strahom ispune kad se Allah spomeni, a kad im se riječi njegove kazuju, vjerovanje učvršćuju i samo se na gospodara svoga oslanjaju. To je mali uvod jedan, inša Allah, zato kažem, ovo je istinska reanimacija, slušanje Kur'ana i sunneta, mi ćemo večeras inša Allah govoriti o istinskim sretnicima, o onima, braćo i sestre, kojima je džennet zagarantovan. Pa da vidimo koje su to i kakve garancije za džennet potrebne da bi bili od takvih ljudi. Prenosi se od Omera radijallahu anhu da je rekao, kada je poslaniku dolazio vahij, Ashabi su, braćo i sestre, tako doživljavali svaki trenutak druženja s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem.
I kad god slušamo ove hadise gdje oni govore o svojim susretima s poslanikom sa vasele, posebno je upečatljivo, recimo Omer radijalni drugi ashabi, kad govore, kad su sjedili s poslanikom sa vasele dok mu dolazi objava. To su nezaboravni trenuci bili. Kaže Omer, kad mi dolazi vahe, čulo se nešto poput zujanja pčele. Melek Džibril dolazi, objavljuje poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, on čuje, pamti kur'anske ajete, a ashabi čuju samo nešto kao zujanje pčela. Ne čuju ono dok im poslanik ne prenese to. Pa kaže, jednom je, jedan put smo sjedili s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, dolazila je objava, pa smo mi izvjesno vrijeme čekali, dok je Melek Džibril završio, dok je dostavio objavu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a onda se poslanik okrenuo nakon toga, prije nego što se nama obratio, prije što nam je kazao šta mu je objavio, okrenuo se prema kibli, podigao ruke i učio dovu. Gospodaru, povećaj nam, a nemoj nam umanjiti. Ukaži nam počast, a ne ponizi nas. Podari nam, a ne uskrati. Daj prednost nama, a ne protiv nas. Budi zadovoljan nama i čini da mi budemo zadovoljni tobom. Zatim je rekao, objavljeno mi je sada, ovog trenutka, 10 ajeta. Ko se bude ponašao u skladu s tim ajetima, ući će u džennet. Ovaj hadis Ahmed Šakir ibn Hađar Eskalani, imam Begavi, su ocijenili kao Hasan. Koji su to ajeti, braće i sestre? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, dakle, to su ajeti koji su tada objavili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Početak sure Al-Mu'minun, prvi 10 ajeta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Kad aflaha al-mu'minun, الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Kaže uzvišeni, i ono što žele vjernici će postići. To su sretnici o kojima govorimo. Ono što žele, kad aflaha mu'minun. Kod nas se kaže ono što žele postići vjernici. Ovdje se Allah kaže kad aflaha mu'minun. Spašeni su vjernici. Siguran spas. Koji molitvu svoju, koji namaz ponizno obavljaju, koji ono što ih se ne tiče izbjegavaju, koji zekat daju, koji stidna mjesta čuvaju, osim od žena svoje, oni koji su posljedni njihovu, oni koji pored toga traže, oni u zlu svaku mjeru pretjeruju, oni koji o povjerenim emanetima i obavezama svojim brigu brinu, oni koji namaz na vrijeme obavljaju, koji namaz čuvaju, oni su dostojni nasljednici koji će džennet firdevs, ne džennet ovišnji, džennet firdevs naslijediti, u njemu će vječno boraviti. Molim Allah da mi budemo odpoti. U drugom hadisu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, hadis prenosi Ebu Sejd al-Hudri, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah je stvorio džennet, ciglu od zlata, ciglu od srebra, a malter od miska. Pa mu je rekao, progovori, reci, Allah stvorio svojim rukom džennet, ciglu od zlata, ciglu od srebra, malter od miska. Tako nam je opisao to poslanik sallallahu alejhi ve sellem, mada mi to ne možemo dokučiti. Niko do te ljepote što je Allah pripremio za vjernike i vjernice ne možemo ni pojmiti. Pa mu je naredio da progovori šta je rekao džennet. Džennet je rekao, kad aflaha al-mu'minun. Uspjeli su vjernici. Spašeni su vjernici. A meleki koji su slušali to, na to su kazali, Tuba leke menzilul muluk. Blago tebi, mislim na džennet, govori džennetu, blago tebi zbog kraljevskih pozicija koje kriješ u sebi. Dakle, zbog onih deređa koje će imati vjernici u džennetu, kao nagradu. Imam šejh Albani ocijenio hadis kao sahih. Dakle, ko su, braćo i sestre, ti vjernici kojima je obećan džennet u nasljedstvu do džennet i firdevs? Prva njihova osobina, jeste الَّذِينَ هُمْ فِي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Allah Dželešanu ovdje ne kaže oni koji obavljaju namaz, nego oni koji su skrušeni u namazu.
Dakle, čovjek, vjernik i vjernica kad stanu na namaz, kad stanu da klanjaju, oni osjećaju istinski bogobojazan ljudi, osjećaju strah od Allaha kad stoju na namazu. Njihova se srca smije, ali to nije strah koji čovjeku ne da da ide naprijed. Naprotiv, to je strah koji ujedno znači i ljubav prema Allahom, i čežnja za Allahom, čežnja za susretom sa Allahom. Jer se srca smiruju na namazu, a onda se smirenost prenosi na kompletno tijelo, na kompletno ljudsko biće. I njihovi umori, razumi, u toku namaza su skoncentrisani samo na namaz, samo misli na ahiret, na susret sa Allahom Dželešanu, na džennet, na te deređe koje Allah je obećao istinskim vjernicima. Huzejfe radijallahu anhu govorio, čuvajte se munafičke skrušenosti. Pa su ga pitali, a šta je to munafička skrušenost? Pa je odgovorio da ti tijelo bude skrušeno, a srce nije. Da izgledaš na namazu tako pobožno i skrušeno, a srce ti i misli daleko, daleko, daleko od namaza. Dakle, čovjek od namaza, braće sestre, ima onoliko koliko je bio skrušen u njemu i koliko je doživio namaz. I kad istinski doživimo namaz, jel, ne možemo svaki put na isti način doživjeti namaz. Ali samo vallahi, samo jednu seđu. Kad istinski doživiš, jedan namaz, jel da onda Islam poželi da taj trenutak nikad ne prestane. Da to vječno traje, da to zadovoljstvo, da taj osjećaj, ta smirenost koja Allah spušta na vjernika, da nikad ne prestane. To je taj užitak. Kad vidi sklanja namaz, kao da je sa njega palo breme, kao da je skinuo veliki teret. To je radost oka i srca. Šta je govorio poslanik sa sadan? Ja Bilal uradim, erihna bis sada. Odmori nas, obradi nas namazu, ezanom, a poslije kojeg slijedi namaz. Zatim je volio poslije sada, džujlet kurratu ajni tisara. Da, moja radost moga srca i moga oka je u namazu. Dakle, to je ta skrušenost o kojoj Allah dželešanuhu ovdje govori. Takvi, ono ponizno srce, istinski skrušeno srce u namazu, oni, to su oni kojima Allah obećao ženu. Kada kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada neko od vas hoće da klanja namaz, on tada razgovara sa Allahom, pa neka svako od vas vidi kako će razgovarati sa svojim gospodarom. Hadis bilježi imam Ahmed. Dakle, kad nastupi namaz, prenosi se od Ali radijallahu anhu, da bi on drhtao kao prut. Kad bi nastupi namaz, promijenila mu se boja lica, pa je upitan, šta ti je, šta te je snašlo, zbog čega se tako prepao? Pa bi on još govorio, Allaha mi, došlo je vrijeme emaneta koji Allah ponuduje nebesima, zemlji i planinama po sobi. A mi smo ga prihvatili. Ja ne znam, hoću biti od onih koji ispunjavaju, koji će, kako treba misliti taj emanet. Hatim al-Esam, kada je opisivao svoj način klanjana namaza, za nas vrlo, vrlo, vrlo impresivno i zanimljivo i poučno, ovako je govorio, kada nastupi vrijeme namaza, ja abdestim, zatim dođem na mjesto gdje ću klanjati, stanem tako da mi se tijelo potpuno smiri. Onda zanijetim, okrenem lice prema kibli, sirat čupriju, zamišljam ispred sebe. Džennet s desne strane i džehennem s lijeve strane. A vidim meleka smrti, zamišljam meleka smrti pored sebe i onda se potpuno predam namazu. Jer ne znam hoće mi biti kabul ili neće. Dakle, to je prava istinska skrušenost. I to su stvari, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, prvo što će nestati, kad je u pitanju namaz, jeste skrušenost. Nestaće skrušenost u namazu kod ljudi. A ona je bitna, da bi se doživio istinski namaz, potrebna je skrušenost. Dakle, ovo nam uvijek mora biti na umu. Ako hoćemo da budemo skrušeni, da tada, kako rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, razgovaramo sa Allahom dželešanuhu. Razgovaramo sa našim gospodarom. Kada vjernik i vjernica kažu u namazu prije, Allahu akbar. Allahu akbar, Allah je najveći, Allah je jedini gospodar, njemu se predajemo, njemu se pokoravamo. Mi ovu sintagmu izgovaramo, ne samo prilikom počinu tekbira, jel? I kad krećemo na ruku, kad se vraćamo sa seđde, između dvije seđde, Allahu akbar, Allah je najveći. Kad se vraćamo s ruku, a kažemo, sam je Allahu liman hamide, kažu sam svičenjaci, kakva se pouka krije u tome? Vjernici kao da čeznu za tim da čuju, da Allah dželešanuhu čuje njihove dove, njihove iskrene molitve i da saznaju da je Allah primio njihov namaz.
A zatim, drugi način, ako hoćemo biti skrušeni, drugi način i metod koji ćemo koristiti jeste kad klanjamo namaz, kao da nam je to posljednji namaz, kao da će nakon tog namaza nastupiti smrt. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, u hadisu koji bilježi nam Dejlemi, sjećajte se smrti u toku namaza, jer će vas sjećanje na smrt postaknuti da uljepšate svoj namaz. Zatim, ostavljanje svega onoga mimo sjećanja na Allaha dželešanu, mimo razmišljanja o ahiretu. Dakle, ostavljanje dunjaluka ne u smislu da vi često puta kad govorimo, evo, napišemo tekst, držimo predavanje, samo ako spomeneš dunjaluk u negativnom kontekstu, odmah se kao dobro, vi stalno govorite nešto, treba se odreći dunjaluka, treba se... Ne, nije tu, ne mislimo na to. Allah dželešanu kaže kad je u pitanju, mi treba da razumijemo vjeru ispravno. وَبْتَغِ فِي مَا أَتَاكَ اللَّهُ دَارَ الْآخِرَةِ Nastoj time što ti Allah dao da stekneš ahiret. وَلَا تَنْسَنَ سِبَكَ فِي الدُّنْيَا Ali ne zaboravi svoju vjeru dunjaluku. To je islamski odnos prema dunjaluku i prema ahiretu. Međutim, što ovo znači? Kad smo namazu da dunjalučke stvari i problemi, da oni ne nadvladaju ahiretski, pa onda sve stvari koje onaj, imamo na dunjaluku i probleme, kada čovjek, jedan čovjek izgubio, ostavio negdje novac, nije znao gdje ga je ostavio. I došao na Ebu Hanif i žalio se na to. Kaže, što ću ti ja pomoći, ja sam fakih, ja sam islamski učenjak, nisam ja vidovi da ti ja sad znam gdje se ostavio svoj onaj. Pa kaže, kako ću saznat? Kaže, ustane večeras, klanjaj noćni namaz, kaže, pa možda saznaš. I on je ustao, kaže, klanio, i čim je stao na namaz, ono je mnogo palo mjesto gdje ostavio namaz. Izutra došao i otišao kod imama Ebu Hanife, da mu kaže mi Ebu Hanife, Allah mi kaže, čim sam ga vidio njegov izraz lica, znao sam da je našao novac. Kad je prišao nazvao Selam, kaže, alejkum selam, kaže, sam našao novac, kaže, kako šeji, kako znaš, kaže, pa vidim ti po očima. I on mi ispričao onda, dakle, čim je stao na namaz, odmah se sjetio toga. Dakle, na taj način se posvetiti namazu. Imam Zehebi, navodim svom djelu Sir Ramnu Gala od Abdullah ibn Zubayr predaju. Kažu ashabi za njega, kad bi gledali njega u trgovinu, ashabi se bavili trgovinom, zarađivali sa svojim rukama za svoj život. I Allah mi je dao bereket u trgovini. Kad bi gledali kako trguje s ljudima, bori se da zaradi za svoju porodicu, ljudi bi pomislili da on ne misli ništa drugo nego na trgovinu, da mu je to jedina preokupacija u životu. A kada bi ga gledali na namazu, tako mi Allaha, mislili smo da ne misli ništa drugo osim ahiretu. Samo misli na ahiretu. E to je odnos vjernika prema dunjaluku i prema ahiretu. Kad si u poslu, potrudi se da zaradiš od Allaha dželešanuhu za sebe, za svoju porodicu, da budeš neovisan od ljudi. Ali nemoj ni tada zaboraviti na gospodara svijeta. Sjetimo se Kajim al-Džavzije što je rekao o namazu, jel? Znate oni kako je on podijelio ljude na pet onih skupina, jel? Kajim postoji pet skupina kad je u pitanju namaz. Imaju ljudi, prva skupina, oni koji ne vode računa o namazu, niti njegovom vremenu, niti o njegovim ruknovima, to nisu uopšte skrušeni namazu. I tako će imati kaznu jednog klanjenja. Druga skupina su oni koji vode računa o vremenu i ruknovima u namazu. Ali kakvi uđu u namaz, takvi izađu. Ništa i namaz ne izgrađuje. Njima slijedi obraćan. Treća skupina su onih koji su ispunili sve te ruknove. I oni se bore sa šejtanom u toku namaza i sa njegovim svesama. Oni dok su namaz, oni su pravom džihadu protiv šejtana. Njima će biti oprošteni grijesi. Zbog te borbe, dakle, oni se trude da poprave svoje stanje kroz namaz. Četvrta skupina su oni koji su ispunili sve te rukune, iskrušeni su namazu, njih čeka nagrada. A peta skupina su oni koji su sve to ispunili, ali imaju još jednu osobinu više. Oni svaki namaz obavljaju kao da gledaju Allaha dželešanuhu, kao da stoje pred gospodarom svjetova. I njih čeka najveća nagrada. Zatim, braćo i sestre, kad smo već kod namaza, vrlo je važno, recimo, kad učimo Kur'an, islamski učenjaci mu fesiri, spominju zanimljive stvari, dakle, Kur'an je neuđiza, neistretno blago, neistretna riznica dobra, upute od Allaha dželešanu. U Kur'anskom ajetu u suri Ibrahim, broj 37, Allah dželešanu mu kad govori o dovi Ibrahima alejhiselamu koji je uputio Allahu dželešanu, nakon što je ostavio svoju suprugu Hađar i malog Ismaila u Mekki pustinji,
Šta je rekao gospodaru? Ja sam neke svoje potomke naselio u dolini u kojoj se ništa ne sije, od tvog časnog hrama. Zašto? Rabbena li jukim sada, da bi namaz obavljali. Da bi. Ovdje se koristi izraz i kametu sada. A postoje dva izraza koja se inače koriste u šerijetskim knjigama za obavljanje namaza. Edal sala i kametu sala, jel? Zašto ovdje kažu u fesiri nije rečeno Rabbena li edal sala, gospodaru ili ljudiju sada, gospodaru da obavljaju namaz. Glagol, zato što, kažu sam sveći, zato što glagol edaju, edi, edaju, znači izvršiti djelo koje je naređeno. Međutim, to djelo se može izvršiti rutinski, da ništa srce sa tim nema. Naređe namaz, izvršiš, obaviš, klanjaš 10, 8, nije bitno, 5 rekata i to je to. Mi svi klanjamo, jel da? Ali nije suština u tome. Nije suština u tome. Suština je šta, koliko će namaz ostaviti traga na tebe. Oni koji imaju kod sebe i kametu salat, to znači živjeti u skladu sa Kur'anom. To znači da islam, odnosno namaz, ostavlja na tebe traga, na tvoj život. Mi klanjamo, a naš odnos je prema našim suprugama vas da isti. Zulum im činimo ili nama, a i one klanjaju. Činimo zulum jedni drugima. Onaj ko gibeti, ko laže, klanja, a gibeti, laži, potvora, krade, hoće prevariti, hoće slagati. Ima sve to pri sebi, a stalno klanja. Kakve koristi ima tog namaza? Kakve fajde ima od tog namaza? Kad Allah žao kaže inna salata tanha anil fahša'i wal munkar. Namaz zaista odvraća od razvrata i sve onoga što je ružno. Mrziti, gibetiti, zaviditi, međusobno muslimani jedni prema drugom, čini zulum u svojoj porodici, čini zulum u komšiji, biti nepravedan i tako dalje. A klanjati znači ne imati ništa od svog namaza. Znači nema ništa od svoga. Ne spada takvi ne spada, čuma se Allah od toga. Takvi ne spada i ovu skupinu koja za koje Allah kaže kad eflaha al mu'minun. Nisu skušeni svoj namazu. Ahmed ibn Hanbel imao jednog učenika koji je čuo, koji je svaku noć, čuo je Ahmed ibn Hanbel za njega, da svaku noć prouči Kur'an na noćnom namazu. Bilo mu to čudno, pa ga pozove i kaže, jel istina da ti svaku noć proučiš Kur'an? Kaj jest, kaj je u namazu i učiš mimo namaza. Kaj nekad samo učim, kad ne klanjam noć namaz, samo učim, ko ne proučim cijeli Kur'an. Nekad samo u toku namaza proučim, a nekad jedno i drugo. Malo učim, malo klanjam i proučim cijeli Kur'an. Kaže mu Ahmed ibn Hanbel, dobro, večeras kad budeš klanjao, uči Kur'an kao da ga učiš predo mnom. I on je klanjao, sutra došao, pita ga Ahmed ibn Hanbel, koliko si proučio Kur'ana, kaj 3 džuza. Kada sutra navečer kad budeš klanjao učin namaz, uči Kur'an kao da ga učiš pred poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Došao sljedeće jutro, pita ga šejh Ahmed ibn Hanbel, koliko si proučio Kur'an, kaj vallaha je samo džuza amne. Treću noć, kad budeš večeras klanjao, kaj uči Kur'an kao da ga učiš pred onim koji ga je objavio. Allahu dželešanu. Kaj ujutro je došao ovaj student plaćući Ahmed ibn Hanbelu, kaj šta je, kaj vallaha nisam mogu proučiti više od fatihe. Nisam imao, dakle, to je, možeš ti učiti Kur'an, da što više hatmi proučiš u toku Ramazana i tako dalje, ali da srce nije tu. Nisi prisutan, ne razmišljaš o značenju kuranskih ajet. To je prva stvar. Druga stvar, volela dina mu, a ne labi mu oni dumu. Oni koji izbjegavaju ono što ih se ne tiče. Dakle, oni koji su daleko od zabuda, lado, ovdje znači zabuda, laž, isprazan govor, vulgaran govor i sva djela koja se tiču lošeg ahlaka. Vjernici i vjernici su daleko od toga. Ovo ne znači, braćo i sestre, da vjernik i vjernica nikada ne odmaraju svoju dušu na dunjalu, dozvoljenim stvarima i ne uživaju ni u dobroj hrani, ni u dobroj odjeći, ni u relaksaciji, u odmoru, u druženju, u veselju itd. To nikako ne znači to. Nikako ne znači to. Muaz bin Džebel je govorio, zapamtite ovo, ja smatram važnim svoje spavanje kao i aktivnost. Zašto je potrebno spavanje? Da se odmoriš, da skupiš novu snagu, pa da onda ponovo nastaviš da radiš. Jer ne može uvijek čovjek biti u istoj kondiciji, kako je rekao Hanzala, jel? U onom poznatom hadisu, ashab Hanzala krenuo iz sretnje Ebu Bekra, kaže, vidi, žuri i zabrinuti. Kud si krenuo, kaže, Ebu Bekra, Hanzala je monafik, jel?
Kaže, što si monafika, je tako mi Allaha, kad smo s poslanikom sa veselem, ja se osjećam kao da sam na hiretu, kao da smo, kao da gledamo džennet i džehennem, a kad se odvojimo s našim porodicama, kao da zaboravimo na sve to. Osjećate kao da je to licemjerstvo. Pa kaže, Bubekr, ja se Allah i tako osjećam. I kod mene je tako. Pa su zajedno osim poslanikom sa veselem, i kad smo iznijeli svoj slučaj, kaj Hanzala, polako, nisti monafik. Tako mi Allaha, da se vi osjećate uvijek onako kao što osjećate kad ste sa mnom. Meleki bi vas dočekivali na svakom čošku i selamili se s vama. A dan po dan, Hanzala, sad ovako, sad onako, takav je dunjalu. E to su te oscilacije u životu. Duši je potreban odmor, Ebu Derda, poznati pobožnjak od ashaba. Čovjek koji sad čak sebi zadavao neke stvari u ibadetu koje nisu bile od sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali mislio da može, da pa ga upozoravao na to. Takav ashab kaže ovo, ja svom srcu kad nekad dadnem oduška u dozvoljenoj igri kako bi bio još snažniji u izvršavanju ibadeta. To je ono što je dozvoljeno, sport, igra i tako dalje, da bi se relaksirao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem vraća se s tebuka se vraća iz pohoda takvu. Zatiče Aisha u kući i kaže, nije to jednom bilo, to je bilo više puta. I kaže, Hatidža, Aisha, hajmo se utrkivati, da se utrkujem. Pa jednom pobjedila, Aisha prvi put pobjedila, drugi put, poslanik se pobjedila, ovo te kaže za ono prošli. Dakle, na taj, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znao se šaliti sa svojom porodicom, sa ashabima i tako dalje. Čak su u Medini, pazite broj što ste, u Medini, u poslanikovom mesečetu, poslije sabbaha, džabina nula, prenosim tu, poslije sabbah namaza, poslije zikra, poslanik sa sebem zikri i dalje, a sahabi napravi halku, nakon što su završili zik, pričaju o svom džahilijetu i smiju se što su radili u džahiliji. To u prisustvu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. E tada je Omer ispričao onaj svoj slučaj. Ispričao mi onaj svoj slučaj s ashabima, kad ja sam uvijek želio da imam svog kipa, svoje važno božanstvo, jel? I kaže, nisam mogao da ga kupim nikako, babo mi nije dao para, i kad ja sam od hurmi, uzao dosta hurmi, izvadio košpa i napravio mu smjesu, i napravio kipa i molio mi. Kad sam pošao na put, kaj daj nam da dobra trgovina bude, da sačuvaj nam naše porodice i tako, molio se njemu. I ponio ga sad smo na put, međutim, na putu nismo me hranili, ugradili smo i pojeli smo rana. I kaj oni su se pošli svi smijati, kaj kaže Džabir, poslanik sa sam se okrenuo i smije, i smije. Okrenuo se i toga je nasmijalo taj primjer. Dakle, ne misli se na to, ne treba nikad ništa, ali lažan govor, gibet, emimet, psovka, vulgar izraz, loše društvo, to je ono što vjernicima ne priliči i što u svakoj situaciji izbjegava. Zatim, وَلَّذِينَ هُمْ لِزَكَاتِ فَاعِلُونَ, oni koji zekat daju. Ovo je Mekanska sura, dakle sura Numni Mekanska sura. A zekat kada je naređen? Nije naređen u Mekki, nego naređen u Medini. I onda istana što ja se razilaze, ima i različite stvari oko toga, zašto se spominje ovdje zekat? Oni koji ide za, ako je Mekanska sura. Dakle, tada zekat nije bio važan u ovoj formi kakav je danas, kakav je propisan u Medini. Međutim, svi učenjaci islamski kažu da je jedna vrsta zekata bila naređena i u Mekki. Na koji način? Na koji način? Nije bilo 2,5%, nisu bile određene mjere, ali su bogati muslimani bili za... Svako je imao zaduženo po jednom, dvojicu siromašnih muslimana da se onima brine i da im izdvaja svoga imetka. Zbog toga je to. Dakle, zašto ljudi vole imetak? Allah dželešanu kaže da su spašeni oni koji izdvajaju svog imetka. Allah ne kaže samo da ljudi vole imetak, kaže وَتُحِبُّنَ الْمَالَ حُبَّنْ جَمَّا, vi volite zgrtati imetak. Dakle, vi volite malo imetak, vi volite zgrtati imetak, da ga imate što više. Zuhina li nasi hubbu šehevati minan nisai ili baline vel kanatiri ili mukantarati minan zahabi vel fiddati vel hajli musalama i tako da je to. Suja ali Ivan kažava. Ljudima se čini da je lijepo samo da čini duže njove žudi, žene, sinovi, zlato, srebro, oni harni, konji, gomile zlata i blaga, njive, usjevi. To su blagodati na ovom svijetu. Ali istina da mi zatim žudimo. Može li kod nas reći da ne voli dunjalu? Kogod kaže da ne voli,
slabo, jel da? Međutim, šta je važno? Važno je prošli da znam da je taj metak koji imaš od Allaha Đelešana, da je to Allahova blagodat. Upitan je beduin koji čuva stado ovaca, kaj čiji? Beduin, a musliman vjeri, kaj čiji je to stado? Kaj ovo je Allaho, meni dato na moj manet. Meni dato je manet. Ako ne budi se njega sprava, ali sprava kako treba, nema berekete u tome. Kaže, bismo se nam udjeli pola datule od Allaha, od Allahovi metka. Dakle, Allah čisti od nje, Allah ga čisti, čisti od grijeha. Podiže mu dređe. Podiže mu dređe. Dakle, i ne samo to, nego meleki, znamo u hadisu koji je mutefakom alihi, koji kaže, sallam, meleki stalno mole za one koji udjeljuju i kaže, gospodaru, uvećaj onome ko udjeljuje, a podaj propast škrtici onome ko uskraćuje od svoga obilja. Zeka, braćo i sestre, ima takav, čak su orientalisti, zapamtite, ne muslimanski učenjaci, orientalisti kazali da je islam, koji su malo bolje razumili zekat, kazali su da je islam na najbolji način propisom zekata riješio siromaštvo, pitanje siromaštva. U stvari oni kažu, zekat, naredba zekata je direktni džihad i borba protiv siromaštva. Je li oni? Zekat ima takav društveni aspekt. Dakle, znamo onih osam kategorija i surete ove kome se naređe, kome se daje zekat. Kategorije kojima se daje zekat, miskinima, siromasima, putnicima, namirnicima, onima koji su prezaduženi za džihad, odnosno u fisebilillah, mnogi islamski učenjaci tumače poslu naše vreme da se može, da je i dava fisebilillah, i da je učenje i nauka ima Allaha džalla šanuhu, i to je fisebilillah. Dakle, različiti aspekti, društveni aspekti zekata koji mogu i tekako poboljšati stanje islamskog umeta. Kažu islamski učenjaci, braću i sestri, ovo trebamo dobro zapamtiti. Zato je važno sam kazati, evo, mi smo protumačili neke ajete iz ove sure. Hajmo razmišljati o tome, ovdje ima možda ljudi koji se bave ekonomijom, koji će sutra imati određene pozicije, ali treba da poznaju šerijatske propise. Kažu islamski učenjaci da samo zemlje danas, muslimanske zemlje, ne islamske zemlje, jer takvih nema, nego muslimanske zemlje tamo gdje su muslimani većina. Ima li islamska zemlja gdje sudi po šerijatu? Nema, ima muslimanskih država. Ima muslimanskih država gdje su muslimani većina. Kada bi te zemlje samo davale zekat na okeane nafte koje posjeduju, vallahi ne bi bilo jednog srednog muslimana u svijetu. Jel se daje naftu zekat? A koliko se daje naftu zekat? Nafta se smatra zakupanim blagom. Blago koje zakupano nađeno zemlju. A koliko se na to blago daje? 1/5, odnosno 20%. 20% iskupano blago. Koliko se, i to se ne čeka da prigodi, da prođe godina dana, dobro, čim izvadiš, odmah daješ, 20%. Koliko se miliona barela danas izvadi nafte u Saudijskoj Arabiji, u Kuvajtu, ovdje, ovdje, na Bliskom istoku gdje ima toliko nafte. To su stvari pravi, kako vi kažu, okeani nafte. Ne daje nafte. Ne daje, da. A vi vidiš šta radi. Tamo neki prins ode, 30 miliona dolara potroši na Maldivima za 7 dana na odmor. 30 miliona. A hoće kupovati klubove, futbolske, jel? Italijanske i engleske, španjolske. Ti klubove bi možda dalo bankrotirao da nije tamo šehova arabskih i nafte i para dolara koje ulažu u te timove. To je problem, braće i sestre. To je problem. Vidi koliko muslimana danas ima nama. Ali gdje smo mi od ovog kada aflaha al-mu'minun? Spašeni su vjernici. Ima u nas, kad razmišljamo istinski, ima kod nas ovih svojstava. I ima nas ovih svojstva koja su opisane u Kur'anu. Omer ibn al-Aziz. Hajmo sad pričati malo o toj pravednosti. Šta znači islamska država? Muslimani danas na pravilan način ne interpretiraju islam i ne žive islam i zato ne mogu biti uzor onima drugima koji su željni, koji vape za istinu. A istina je jedna. Istina je jedna. Da istinski prezentiramo islam kako treba, jer mi živimo, pa ljudi bi uskupnjamo ovozni islam. A ne bi se imate li čudili kad poneki pjevač, glumac, političar, filozof, učenjak primi islam. Ljudi bi uskupnjamo ovozni islam, jer je to istina. Jedna jedina istina, nema više.
koja odgovara svakoj ljudskoj duši, svakom srcu odgovara. Ali mi ga ne živimo kako treba. Kome će biti uzor takvi prinčevi, takvi šejkovi? Nikome. Omer ibn Abdulaziz, peti pravedni halifa. Zašto ga zovu peti pravedni halifa? Zato što je radio i uspostavio državu. On je samo 2,5 godine, braću sestru, bio na vlasti. 2,5 godine. Za 2,5 godine uspostavio pravdu u islamskom carstvu. Od Kine do Atlantskog okeana. Država se prostirala. Da se nije imala kome dati sadaka. Kako je govorio na jedan musliman koji je zadužen za podjelu zekate se tebiti. Pa ovdje je gore u Turkmenistan, ovdje je u Afganistan, sa umori se i kaj je sjeo pod jedno drvo kaj je o Omer, da ti se Allah smiluje, jesi me opteretio. Kome god pokuca na vrata, niko neće zekat za grafitu. Nema, niko, nema sirotinje. Ne zna kome će dati sadaka. Kaže, došao mu namjesnik iz Egipta, Jahja ibn Sa'd. I pita ga Omer, kako si ostavio narod u Egiptu? Kaže mu on odgovor, ja Amir al-Mu'minin, ostavio sam ljude u Egiptu u dobro, alhamdulillah. Bogataši imaju obilje i metka, a siromasi su dobili svoje pravo i svima je potaman. Svima je potaman, svi su zadovoljni. Nisu to puki siromasi, nisu to fukare, ali imamo bogataši, oni imaju pravo u tom metku i svi su dobili svoje. Mazlom je dobio svoje pravo od onoga ko mu je zlom učinio. To je osnovna pretpostavka za pravdu i za izobilje svakoj državi. Svakoj državi. Dakle, kad govorimo o Omeru za Izuš, jel? On kad se podijeli zekat i kad nema više siroti, nema nikoga. Šta ćemo sad, ostalo mnoštvo i mjetka. On kaže, kogod želi da oslobodi roba, evo da uzmem mjetko kako hoće. Zato je nestalo ropstva. Zato je nestalo ropstva? Zato što su muslimani tako radili. Abdullah ibn Omer, ako mu prođe namaz u džamatu i uradi neki mali prekršaj, odmah po 10 robova oslobodi, po 100 robova oslobađamo na ime Allaha Želešanu. A svakom su trebali ti robovi da im služe, da im radi i tako dalje. Pa kad se i to sve pobiri, nema više. Šta su onda radili? Kaže Omer Mlaziz, idite, obilaste sva područja i vidite kogod ima da želi da se oženi, dajte mu metka, ne da samo da svadbu napravi, nego koliko mu može biti dok se čovjek ne nađe posao i tako dalje, da normalno živi. Dakle, to je islam, braći sestre. I šta mislite da primjenimo, kakva bi sreća i harmonija bila na dunjalu? Prije ahireta. U vrijeme Omer ibn Aziza, kad je onaj Namevzaj kaže, s njegove dženaze kad smo se vraćali, ja sam jednog svećenika kršćanskog, zateku, brada mu se natopila suzama, plači. Ja mu priđem i kažem, što ti plaćeš, nije on tvoj. Kaj, ne plaćem ja zbog toga. Ne plaćem ja zbog toga, nego plaćem što je nestao bereket sanje sa ovim čovjekom. Nestalo je pravdi. Jer je osjetio nepravdu njegovih amidžića i ostalih koji su bili muslimani. Kao kršćani. Osjetio zulum. Nisu sprovodili Kur'an i Sunnet. Nisu. Zato to je problem. Oni koji svoja stidna mjesta čuvaju, to je sljedeća osobina, istinski vjernik. Wallah da oni poruži im hafe dun. Kaže Sejf Kutb, tumačeći ovaj ajet, ovo se zove čistoća duši, kući, džemata, čuvanje svoje ličnosti, porodice i društva kompletnog društva. Ovaj ajet kuranski. Oni koji svoja stidna mjesta čuvaju. Dakle, to muslimani i muslimanke nisu raspojasani, nisu dozvolili da njihove strasti vode, da njihove upravljaju. A društvo u kojem strast ima glavnu riječ, u kojem su ljudi robovi svojih strasti, vode ih strasti poput cuke koji voda svoga gazdom, jel da? Kud hoće i kako hoće. Dakle, to su stvari o kojima mi trebamo razmišljati. Čak imam Ahmed spominje hadis, u kojem kako znam sada, doći je vrijeme upravo to, kada će strasti voditi ljude kao pa što pas vodi svog onog gazda. I neće biti jedan grijeh, a da ga neće odvesti taj grijeh. Koliko danas bolesti, koliko se nemoral proširio, koliko se razvrat proširio, svi mali predznaci sudnjeg dana u kojima se spominje nemoral, u kojima se spominje razvrat, javno činjenje razvrata na javnim mjestima, pa homoseksualizam i sve redom.
Pa bolesti koje nisu bile poznate prije nas, sve se to razvilo u našem vremenu, upravo zbog toga što ljudi ne vode računa o ovom principu. Kaže, majka vjernika, naša majka, žena koja sam Nemuna, čula sam poslanika sada sebe kada je rekao, moj umet će biti neprestano na dobru, sve dok se među njima ne pojave vabračna djeca. A kada se to pojavi, bojim se da Allah ne spusti na njih kaznu. Tada su sami sebi ohalalili kaznu. Zatim, kad Allah govori o braku, braće i sestre, prvo važna stvar. Šta kaže? وَمِنْ آيَاتِيَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا. Od znakova Allahove milosti i mudrosti prema vam. I to što od vas, od vaše vrste stvara za vas azvaj, suprug. Kod nas pogrešno prevedeno žene, suprug, ne svakakve žene, suprug. Da se uzmije smirite. Dakle, tajna leži te smirenosti, te harmonije, te dobrote, te ljepoti i tog istinskog užitka ovdje u ovom izrazu. Azvaj, nije rečeno ni sa žene obične, prostitutke, ljubavnice, djevojke, žene obične koji supruge, nema istinskog smiraja. Muškarcu bez supruge, ne proba šta god hoće. Sačuvao nas Allah od tog razvrata. Kao ni ženi bez muža, samo se uz muža može smiriti. Muškarac samo uz suprugu se može smiriti. Pogledajte kod nas koga je. Samo uz ženi, tako je precizna Allahova objava, nepogrešiva. Min anfusikum azvaj, žene, druge vaše, par, ono što je par, muškarac i žena, ubra, a ne bilo koja druga žena, Dakle, to je oni koji to čini, koji čuvaju svoju čednost, koji čuvaju svoj čast na takav način, oni će džennet i firdevs naslijediti. Zatim, pogledajte kako Allah u ovim ajetima kaže: "Walladine hum li furujihim hafizun na kraju, alladine hum ala salatihim hafizun." Oni koji sva stidna mjesta čuvaju, oni koji namaz čuvaju. Isti izraz se koristi. Za čuvanje stidnih mjesta, za čuvanje časti i za čuvanje namaza. Na kraju. Zašto? Čuvanje časti i čuvanje namaza na istoj ređi. Jer ovo je ibadet, jel? Ko se približava Allahu dželle šanuhu, na koncu konca, kako smo kazali, namaz je naređen da čuvamo našu čast. Zatim, koji o emanetima brinu. Šta je emanet, braćo i sestre? Emanet je namaz, post, zekat, sve ovo o čemu smo pričali, svi ibadet. Emanet je sve ono što nam je povjereno. Sve ono što čovjeku povjereno. Bilo kakav posao, kaže Pesun Salem, la imane li men la emanete le. Nema imana onaj ko nema imaneta. Sirat Čuprija, jedan stup koji je čuvao, Sirat Čuprija je šta? Emanet. A drugi je rodbinska veza. Ko nema to dvoje, ne može prijeći preko Sirat Čuprija. Ko nema imaneta. Poslanik Sirat Salem bio poznat čak prije poslanstva kao El-Emin. Ostavio Alijuna u postelji. Bore se dušmani protiv njega, mušnici se bore protiv njega. On ostavio Aliju, zašto? Radi Allahu. Da vrati emanete koji su mušnici, koje on čuvao. Mušničke emanete, vrijedne stvari. Da im Alija vrati, a bili kod njega, oni se bori, hoće da ga ubiju. To je emanet. U vrijeme osvajanja Perzije muslimani zarobili ogromni ratni plin. Između ostalog su zaplijenili ogroman čilim, kisrin. A kakav je to? Nije obični čilim, onaj Perzijanac koji je nas možemo naš gorom orče namio, tako. Ne takav čilim. Da ovo je naredio da mu se napravi čilim koji je bio protkan biserima, dragunima i onda da mu se napravi takav pejzaž na čilimu kad je zima da se on osjeća kao da je proljeće. Kad sjedi na to i kad divan je na tom čilimu. I muslimani kad su osvojili glavni grad, nađu, zateknu i to zajedno sa kisrinom krunom. Šta su, ali ogroman čilim bio, nisu mogli da ga ponesu i oni su njega izrezali. Izrezali ga na više komada i donijeli Omer, radijallahu anhu. Kad je Omer vidio taj čilim, šta je rekao Omer? Zaista je ovo povjerio narod koji je predao emanet onome kome pripada. Nijedno oni koji su donijeli taj čilim, usput iz Iraka do Medine, koliko kilometara imao, mogli su da su po tri grana bisera uzeli, mogli su biti bogati ljudi. E, nijedan onaj biseri dragovi nisu sa čilima uzeli. Sve da nije, tako muslimani razumiju vjeru.
Pa mu je Alija rekao, ja Amirul Mu'minin, ti držiš do emaneta, pa zato i oni koji tebe slijede do emaneta. Da ti ne čuvaš emanet, ne bi ga ni čuva. To je problem današnjeg društva. Direktori kradu, pa kradu i radnici, jel? A ako radnik ne može ukrasti, koji direktor može barem onaj paket šarafa koji ti skide, jel? Nešto, barem nešto. Ali jedni koji se boja Allaha, Đelešanu, održi do emaneta. Džerir ibn Abdullah, braćo i sestre, poslao svog mladića da kupi, da mu kupi konja. I on kupio konja i svidio mu se konj. Kaj, koliko si ga platio? Kaj, 200 dirhima. Kaj, teško tebi, kako ćeš ga platiti 200 dirhima? Pa kaj, što je skup? Jeftin čovječ, ovaj konj vredi više. Pa kaj, to je još bolje. Čovjek je bio zadovoljan, ja sam dao 200 dirhima, od koga si ga kupio? Otišao je Džerir ibn Abdullah po tog čovjeka, kaže, jesu ti, je li istina da si ti prodao mom slugi konja za 200 dirhima? Pa jesu. Ja sam ga to ocenio, ja vam toliko dao, nismo se ni malo ništa prepreli, ja sam zadovoljan s tim. Kaj, boj se Allah, kako ćeš dati konja za 200 dirhima, pa on vredi više. Ovo je gledaj, pa dobro, kaj daj 300, kaj vredi više od 300. Pa dobro, daj 400, kaj vredi više od 400. I do 800 dirhima. Dao mu 800 dirhima, kaj je dobro, kaj je sve redao, meni nije jasno to, zašto se to uradio? Ja sam bio zadovoljan sa 200 dirhima. Kaže Džerir ibn Abdullah, čovječe, mi smo dali zakljetvu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem na pokornost i poslušnost i da ćemo savjetovati svakog muslimana. I na Allah, znaš. Nije samo savjet, vidiš ga u grijehu, kaj boj se Allah, nemoj to čini. Nego ga posavjetuješ kad si prodao meni jeftino robu Boga. Prodao si mi jeftin, ovo vrijedi i više ne razumiješ o trgovinu. Ja što naučim pa ću ti dati toliko koliko vrijedi ta roba. Tako su razumijeli savjet. To je istinski imam, to je istinsko vjerovanje. I na kraju, oni koji svoj namaz čuvaju. Koji čuvaju namaz. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kod Abdullah ibn Mas'uda se prenosi da je rekao, ko čuva namaz imat će svjetlo i dokaz i spas na sudnjem danu. Koga ne čuva, neće imati svjetlo ni dokaz ni spas i bit će u društvu Karuna, Faraona, Hamana i Ubej ibn Halefa. Islamski učenjaci kaže, zašto sam se ne spominje ovu četvoricu ljudi? Oni su simbol imetka, vlast, vođstva i trgovine. A to četvero odvraća od namaza. To četvero odvraća od namaza ljudi. E zato onaj koga je to odvratilo od namaza, trgovina, vlast, ovaj je bio ministar jedan, ovaj je bio bogataš ogromni, imao veliko bogatstvo. On će biti s ovim odruštvo nas, Allah sačuva. Zato kaže Psalm 7, sahihajmu, kada tražite, dakle, ako imamo te osobine, oni će džennet i firdevs naslijediti. Kada tražite od Allaha, tražite džennet i firdevs, je to najizvišeniji džennet, središnji džennet, ispod kojeg teku džennetske rijeke, a iznad njega je arš milosti od Allaha Đelešanu. U drugom hadisu kaže Psalm 7, Allah kaže, ja sam svojim dobrim robovima pripremio ono što oko nije vidjelo, što uho nije čulo i što ljudski razum ne može ni pojmiti. Kako ćemo to uopne, kaže Kajim, kako ćemo mi pojmiti našim ograničenim umovima ono što je Allah svojom rukom pripremio i stvorio za svoje iskrene robove. Za svoje iskrene robove. A posebno ovaj središnji džennet, džennet i firdevs. Džennet i firdevs. I džennet li kada uđe u džennet, kada muslimani smaki uđe u džennet, bit će vječno u džennetu, bit će vječno mladi, visine Adem alaihissalama, kako su jedni prijeli ljepote Jusuf alaihissalama i srca Ejub alaihissalama, koji je potpuni predani rob Allahu, Allahu i strpljiv na iskušenjima koje Allah je našanu, koje Allah je nam dao. Molim Allah je našanu da nas učesti na putu Islama, da nam oprosti grijehe, da nas očisti grijeha, da učesti naš muslimanski saf, da ubrza pobjedu svoje istine, da nas uči istinski bogobojazan i od onih koji će ući u džennet bez polaganja računa, da nas uči od onih koji će naslijediti džennet i firdevs, inša Allah. Jazakumullahu khairan. Allah, Allah.